Sudijska košarkaška trojka Jura Svesković i Tomić ostaće zapamćena i ući će u anale košarke i sporta u gradu na Ibru kao prva koja je ispraznila novu dvoranu na desnoj obali Ibra. Pomenuti arbitri sudili su za ostali meč 23. kola Admiral Bet košarkaške lige Srbije između Sloge i OKK Beograda. Duel starih rivala iz vremena bivše velike države bio je prava prvenstvena utakmica. Ništa nije govorilo da bi moglo doći do skandala. I da nije bilo pomenute trojke, sve bi proteklo manje više normalno. Neujednačen kriterijum i par odluka arbitara donale su reakciju publike koja je do te mere iznervirala sudije da su se odlučile za skandalozan potez pražnjenja dvorane. Sve ostalo što se dešavalo u pomenutoj utakmici bilo je u senci odluke službenih lica. Inače, fenomenalni OKK Beograd posle 5 vezanih pobjeda došao je u Kraljevo na Megdan Slogi i upisao 6. vezani trijumf, sasvim zasluženo. Sloga je u evidentnoj krizi posle eliminacije iz ABA 2 lige. Beli su doživjeli 3 uzastopna poraza u domaćem šampionatu i sva 3 kraj Ibra. U pobjedi OKK Beograd blistao je super talentovani Nikola Topić sa 33 poena i Stefan Miljenović sa 19. Kod Sloge Luka Vudragović je postigao 22 poena i odigrao najbolji meč od kada je stigao iz FNB-a u Kraljevo. Kapitan Sloge Stefan Matović pre nego što je isključen od pomenute sudijske trojke zabeležio 14 poena, a Dimitrius Underwood 12. Sloga je sa skorom od 12 pobjeda i 14 poraza na 10. mjestu na tabeli. Jasno je da će susret sa OKK Beogradom imati post festum, da će biti odluka takmičarskih organa. Ispaštaće njeno veličanstvo košarka. Za vikend Sloga u redovnom 27. kolu dočekuje Zlatibor iz Čajetine, jednu od 3 vodeće ekipe u ligi.